Dobro jutro, Denis. Dobro jutro svim našim gledocima. Jeste, mi smo ovde u ulici Vuka Karadžića, preko puta hitne medicinske pomoći. Naš i vaš sagovornik, da tako kažem i gost jutra, Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika za van privredu. Nekoliko interesantnih tema vezane za infrastrukturu. Gospodin Ranđelović, dobrodošli u naš jutarnji program. Bolje vas našao i želim dobro jutro i vašim gledalcima, našim sugrađanima. Nismo slučajno ovde, kažem, govorimo o tim, očekujemo važnim infrastrukturnim projektima, pa idemo redom. Ispred hitne medicinske pomoći smo zato što će ova služba rešiti problem smeštaja, da tako kažem, raspisanje javnih konkursa. Pa da, kao i gradonačelnik u prethodnom periodu, kao što je najavio nekoliko slučaja, da je interes lokalne samouprave da zbrine službu hitne medicinske pomoći. Naši planovi su srednjoročni da izgradimo nov objekat zgrade hitne pomoći. Mi smo već načinili neke korake, odvojili smo u budžetu za ovu godinu 2018 milijon dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. I takođe, što je isto važno, definisali smo zemljište gde bi buduća zgrada hitne pomoći se nalazila. Ona bi bila u naselju Senjak uz ulicu Ćirila i Metodija, koja, kao i što znate, ove godine je planirano da se probije i da se nastavi na drugi ring. Za nas je značajno, odnosno za lokalnu samoupravu, Dom zdravlja i za službu hitne pomoći da dobije novu zgradu. Kao što vidite, ova postojeća zgrada, koja je inače pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika, je arhitektonski nepristupačna, a mi smo dužni da učinimo pristupačnim objekte zdravstvene zaštite za naše lokalno stanovništvo. Ona je kako nepristupačna za naše pacijente, koji teže ostvaruju svoju medicinsku pomoć do zgrade, tako i za službu hitne medicinske pomoći, odnosno njihova vozila da brzo reaguju i da izađu na teren. Prošle nedelje je raspisana javna nabavka i očekujemo do kraja godine da se uradi kompletna projektno-tehnička dokumentacija. Buduća zgrada hitne pomoći predviđa prizemlje i prvi sprat, park za vozila, dva ulaza, jedan ulaz za pacijente, izlaz za kola hitne pomoći. I da kažem da je grad Pirot, odnosno opština Pirot, gradska opština Pirot, treća po veličini u Srbiji i da služba hitne medicinske pomoći ima 242 km puteva do kojih mora da stigne i 88 naselja, sela i zaseok. Mi smo prošle godine preko projekata Otvorene zajednice, Uspešne zajednice, dobili donaciju do Evropske unije preko programa UNDP-a, odnosno hitna pomoć je dobila vozilo, sanitetsko vozilo za službu hitne pomoći sa kompletnom i najsavremenijim medicinskom opremom. Obnovila je svoj vozni park. Ono što smo mi kao lokalna samouprava za ovu godinu uradili, da smo odvojili novac u budžetu za nabavku još jednog vozila, tako da će u značajnoj meri da se obnovi vozni park sa kvalitetnim sanitetskim vozilima. Dom vojske u samom centru grada, nekad je bio ponos Pirota, sada je u vlasništvu grada i tu se planira naravno rekonstrukcija, takođe raspisana javna nabavka. Da, pa mi smo početkom godine pri Ministarstvu kulture na njihovom konkursu Gradovi u fokusu dobili, naš projekat je prošao i dobili 4 miliona dinara i u značaju učešće od 1.134.000 dinara. Ukupna investicija rađenja projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju Doma vojske je 5.134.000 dinara. Urađen je nacrt projektnog zadatka. Tokom sledeće nedelje treba da se definiše i usaglasi projektni zadatak u zavisnosti od potreba pre svega korisnika koji će biti u budućoj rekonstruisanoj zgradi Doma vojska. Pre svega se misli na korisnike iz ustanova kulture i tako da očekujemo za nedelju dve raspisivanje javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije.
i to bi isto trebalo da se uradi do kraja godine. 2020. godine grad Pirot je domaćin školske olimpijade, s tim u vezi planira se izgradnja još jedne sportske hale koja je neophodna i za pirotske klubove, pre svega kolektivne. Sve to će se raditi, ako sam ja dobro razumeo, u dvorištu mlekarske škole. Pa da, razmatrali smo mogućnost kako da objekat, odnosno balon halu, koja je sa Ciradom i koja je pre 15 godina izgrađena, a čiji rok za Ciradu, odnosno garancija, je prošla, da od balon hale koja je do sada služila svojoj svrsi, ali sada već se javljaju problemi u smislu gubitaka toplotne energije, da objekat sagledamo, urađen je nacrt projektnog zadatka, tokom sledeće nedelje takođe treba da definišemo da li ćemo da proširimo gabarite prema projektnom zadatku balon hale ili će da ostane na istim gabaritima. Uglavnom, tokom sledeće nedelje uradit će se projektni zadatak i krenut će se raspisivanjem javne nabavke i tu je gradska uprava odvojila milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Samo da kažem da su tri razloga zašto smo krenuli u razmatranje problematike i odlučili se da taj objekat učinimo adekvatnijim, da ispunjava sve standarde kako bi dobio upotrebnu dozvolu, a to je kao glavni razlog predstojeća školska olimpijada 2020. godine, drugi razlog je povećanje energetske efikasnosti, a treći razlog je zato što se javio problem klubovima, pre svega iz kolektivnih sportova, jer osim postojeće hale na Keju nemaju adekvatne uslove za treninge, jer postojeće školske sale su manjeg gabarita. Sređivanjem tog objekta i naši sportski klubovi će dobiti adekvatne uslove za trening, a u budućnosti će se steći uslovi da se neka manja takmičenja održavaju baš upravo u budućoj hali kod mlekarske škole. Tako je, žurimo da kažemo što više ovog jutra, vaš delokrug posla širok, pominjete UNDP, projekte, ajmo još nekoliko reći o tome, Pirot ima migrante, kakva je situacija? Pa trenutno na 4. kilometru u migrantskom centru ima manje od 100 migranata, ima oko 50% dece. I od kraja 2016. godine, kao što svi znamo, izgrađen je migrantski centar, ukupno ima 19 lokalnih samouprava na teritoriji Republike Srbije, na čijim teritorijima se nalaze migrantski centri. Međunarodna zajednica, pre svega donatori iz Evropske unije, su htjeli da lokalnim samoupravama, na čijim se teritorijima nalaze migrantski centri, da lokalne samouprave ostvare neke benefite, tako da ti benefiti se ogledaju u izgradnji nekih novih objekata, rekonstrukciji postojećih, sanaciji, adaptaciji takođe postojećih objekata, takođe preko zapošljavanja radnika, edukaciji do kvalifikaciji stručnog kadra, tako da prošle godine smo ostvarili određene benefite baš preko ovog projekta i preko činjenice da na našoj teritoriji je migrantski centar, tako da je rekonstruisana sala u osnovnoj školi Dušan Radović sa svojim pristupnim prostorima. Evo sada se sređuje dvorište, krajem avgusta meseca otvorit ćemo svečano i dvorište i fiskulturnu salu sa pristupnim prostorima, tako da će Dušan Radović, onaj nedostatak koji je imao, a da je bila osnovna škola koja je bila najinfrastrukturno neopremljena, dobije adekvatne uslove da deca koja pohađaju školu imaju interes da upravo ovu školu upisuju. Također, malo pre sam rekao da smo isto preko tog projekta kao neki benefit dobili sanitetsko vozilo sa kompletnom najsavremenijom medicinskom opremom u vrednosti od 40.000 eura i također preko agencije za leasing radnika zaposlenim u Centru za socijalni rad, socijalni radnik koji jednostavno odgovara na povećane potrebe upravo korisnika Centra za socijalni rad. Tim povodom saradnje sa UNDP-om ste bili u Beogradu, šta kažu?
Pa da, razgovarano je i dalje da vidimo da iznađemo neke najbolje modalitete, da lokalno stanovništvo ima benefite. Pirot je primjer dobre prakse upravljanja sa migrantima, nije bilo nikakvih problema, lokalno stanovništvo i sa migrantima nije imalo nikakvih problema. I jednostavno UNDP je sazvao sastanak sa svim predstavnicima 19 lokalnih samouprava na čijim su teritorijima migrantski centri, da čuje njihova iskustva i njihove sugestije kako lokalne samouprave, odnosno lokalna zajednica može da ima koristi kroz povećanje kapaciteta institucija, ustanova javnih preduzeća u smislu izgradnje, rekonstrukcije komunalne infrastrukture, pomoći lokalnim institucijama i ustanovama. Također bilo je i reći da UNDP u saradnji sa lokalnim samoupravama i u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje organizuje edukativne seminare, odnosno usavršavanja prema potrebama poslodavaca lokalnih samouprava, prema deficitarnom srednjem zanatskom kadru. Tu smo mi iskazali potrebu u zavisnosti od naših poslodavaca kojima treba kvalifikovana radna snaga za tekstilcima, modelarnim konstruktorima, radnicima koji radi u metalskoj industriji, varioci, metalostrugari, metaloglodači. Tako da u narednom periodu moguće je da preko baš programa UNDP-a sa financijama stranih donatora, pre svega Evropske unije, da organizujemo upravo obuke za naše radnike da se dokvalifikuju, kvalifikuju, edukuju, baš za potrebe naših poslodavaca. Također je bilo reći, pošto je zabrana zapošljavanja već na snazi nekoliko godina, da pojedine lokalne samouprave, institucije i ustanove imaju potrebe za stručnim radnicima, već je deficit kadrova i onda postoji također mogućnost da preko programa UNDP-a sa sredstvima Evropske unije se finansiraju, da se angažuju agencije za leasing radnika i da se na taj način gdje su iskazane potrebe, gdje je potrebna radna snaga, da se ljudi uposte. Konkretno je pričano i za dom zdravlja, odnosno za službu hitne pomoći, kojoj već nedostaju dva lekara specijalista, medicinska sestra i tako dalje. Gospodine Anđeloviću, hvala najlepše. Eto, kolega, trudili smo se da damo što više informacija, nekoliko ekskluzivnih, nekoliko onako već poznatih, ali dobro je da se nešto dešava. Studio,